Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite vesti televizije Protokol K1. Za početak pogledajmo najvažnije vesti koje su obeležile dan za nama. U Leskovcu je danas otvoren šalter za objedinjenu naplatu u novom prostoru uslužnog centra u zgradi osmospratnice. U okviru 12. internacionalnog festivala gitare sinoć su se leskovačkoj publici predstavili pobednici Guitar Art festivala Vuk Dragićević i Liora Šijački. U sportsko-rekreativnom centru Dubočica danas je otvoren međunarodni turnir Josif Kup 2013. U Leskovcu je danas zvanično otvoren šalter za objedinjenu naplatu u novom prostoru uslužnog centra u zgradi osmospratnice na površini od oko 2000 kvadratnih metara. Uz malu finansijsku podršku, a velike organizacione promene, uspeli smo da objedinimo naplatu svih usluga koje grad nudi, rekao je gradonačelnik Leskovca dr. Goran Cvetanović. I ovde imate od vodovoda, doma, javnog preduzeća Toplane, Por Webera, imate mogućnosti da preko pošte uplatite, da smanjite zloupotrebe koje su ranije bile, da na taj način omogućite ljudima da brzo i efikasno, u kratkom vremenskom periodu, sve svoje obaveze koje imaju prema svojim i svojih domova, prema preduzeću i prema gradu, efikasno reše. Da koriste racionalno svoje radno vreme, da troše energiju na najmanji mogući način, a da budu zadovoljni. Mi ćemo u toku aprila do 15. aprila najkasnije otvoriti u okviru uslužnog centra i kancelariju za brze odgovore, gde ćemo tačno definisati građevinske dozvole u kom vremenskom periodu treba i moraju da se izdaju, a uz to, zahvaljujući pre svega energiji gospodina Slobodana Miloševića i načelnice, mi ćemo u toku aprila meseca napraviti jedan pilot projekat, a to znači otvoriti kancelarije uslužnog centra pre svega u Vučiju i u Gradelici. U gradskoj upravi za pružanje usluga građanima u gradskom uslužnom centru zapošljeno je 23 radnika. A što se tiče gradske uprave za pružanje usluga građana, a to je komplet, znači onaj drugi deo ovde, 23 upošljenika. Što se tiče novih upošljenika, da, ima dvoje, ali to su ljudi koji su upošljeni zato što će osobe koje su radile na određena mesta preći u kancelariju za brze odgovore, jer tamo mora da rade ljudi sa iskustvom. Ovde što se tiče, to su radnici koji su radili u onom prvom delu uslužnog centra, prebačeni su ovde. Što se tiče javnih preduzeća, ovde su po jedan upošljenik, ali koliko ja znam, to su direktori, to su već iz postojećih preduzeća koji su već radili na tim poslovima, se nalaze ovde na ovim šalterima. Gradonačelnik je najavio da će u toku aprila meseca iz svake službe po nekoliko radnika posetiti neku od fabrika kako bi videli u kakvim uslovima se radi, koliko vremena se provodi na poslu i kolike su plate radnicima u tim fabrikama. Pa ćemo da ih pitamo da li žele efikasno da rade ovde ili mogu da promene radna mesta i da zuznu za pogonom neke mašine da rade i da vide šta je muka, energija, ili će zaista punim kapacitetom da izađu građanima u susret, da budu ljubazni, nasmejani, da svoje brige koje imaju ostave kod kuće, a da građanima na najbolji mogući način serviraju za ono za šta su plaćeni. Javno i javno-komunalna preduzeća su izdvojila po 200.000 dinara za opremanje ovog prostora u kome se nalazi 21 šalter. Udruženje Agroprivrede Srbije SPAS zbog velikog interesovanja poljoprivrednih proizvođača našeg kraja u saradnji sa Agencijom za lokalni ekonomski razvoj grada Leskovca reprizira stručno predavanje profesora Miladina Ševarlića, redovnog profesora Poljoprivrednog fakulteta u Zemunu sa temama Stanje poljoprivrede i sela danas u Srbiji i aktuelni problemi zakona o poljoprivredi, subvencije, krediti, regresi i slično. Učesnici tribine su gosti sa Volgogradskog univerziteta iz Rusije koji su u višednevnoj poseti našoj zemlji. Tribina se održava u sali Doma kulture u Vučiju u utorak 2. aprila sa početkom u 13 časova. U Bojniku je juče održana peta sednica Skupštine opštine, a na dnevnom redu je bilo 40 tačaka. Većinom glasova na sednici razrešeni su vršioci dužnosti direktora pojedinih ustanova i javnih preduzeća, tako da je za direktora Doma zdravlja Bojnik imenovan dr. Milomir Ljubić, za direktora Narodne biblioteke Vuk Karadžić Dragan Đorić, za direktora Centra za socijalni rad Miloje Pejčinović, sa funkcije vršioca dužnosti direktora javnog preduzeća Direkcije za puteve i građevinsko zemljište i
izgradnju, razrešen je Staniša Stamenković zbog ostavke, za novog vršioca dužnosti direktora imenovan je Dejan Cvetković. Opština Bojnik je izglasala deklaraciju da se na teritoriji opštine Bojnik ne proizvode i ne stavljaju u promet proizvodi genetski modifikovanih organizama. Odbornici su juče razmatrali i usvojili izveštaj o radu za 2012. godinu opštinske uprave Bojnik, javnih, javnokomunalnih preduzeća i ustanova, a razmatran je i lokalni akcioni plan za Rome, kao i plan i program davanja u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini na teritoriji opštine Bojnik. Na petoj sednici Skupštine opštine Bojnik doneta je odluka o bratimljenju opštine Bojnik i opštine Leposavica, Kosova i Metohije. Sinoć su se u okviru 12. internacionalnog festivala gitare Leskovačkoj publici predstavili pobednici Gitar Art Festivala Vuk Dragićević i Lioraš Jački. Leskovačka publika je bila oduševljena muziciranjem ova dva mlada virtuoza na gitari. U okviru festivala juče je održan i master klas koji je vodio profesor gitare na konzervatorijumu u Veroni Renato Samueli. Takmičenje za različite uzrasne kategorije održalo se i danas, a prijavilo se preko 50 takmičara iz Mađarske, Makedonije, Bosne i Srbije. Žiri u sastavu Boško Radojković, profesor gitare i direktor Gitar Arta, Vera Ogrizović, redovni profesor gitare na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu i Zoran Krajišnik, profesor gitare na Fakultetu muzičkih umetnosti u Banja Luci i dekan Fakulteta umetnosti u Novom Sadu, odlučivaće o pobednicima. Po odluci žirija, pobednici svake kategorije dobijaju robne nagrade, a pobednik festivala Laureat novčanu nagradu u iznosu od 50.000 dinara. Diplome će biti dodeljene svim učesnicima kao i njihovim predmetnim profesorima. Pokrovitelj ovog festivala su grad Leskovac i Ministarstvo kulture Republike Srbije, kao i muzička kuća Lira Style iz Beograda. Josef Kup 2013 naziv je međunarodnog rukometnog turnira koji je danas otvoren u Leskovcu. Ova manifestacija obeležava se povodom 155 godina postojanja osnovne škole Josip Kostić, a njen organizator je rukometni klub Meteor. Na turniru će se takmičiti dečaci rođeni 1998. i 1999. godine iz šest klubova Grčke i Srbije. Turnir na kome će nastupati rukometaši Paoka i Pilaosa i Soluna, Crvene zvezde i Partizana iz Beograda, tima Mladost iz Vranja i ekipa domaćina Meteor, prilika je da se razmene sportska iskustva i steknu novi prijatelji, rekao je na otvaranju Saša Marković, predsjednik juniorske organizacije Rukometnog saveza Srbije. Turnir Josif Kup 2013 u ime lokalne samouprave otvorila je Suzana Stanković-Ilić, načelnica Uprave za društvene delatnosti. Posebno želim da pozdravim goste iz Grčke, Beograda, Vranja i svih onih ostalih sredina koji su ovde bilo kao takmičari, bilo kao podrška. Turnir je počeo utakmicom Mladost Vranje, Meteor Leskovac, zatim će se sastati Partizan i Paok, a potom Pilaes, Crvena zvezda i na kraju dana Meteor Partizan. Ova manifestacija će biti zvanično zatvorena sutra u 14:15, kada će biti proglašene najbolje ekipe i pojedinci i dodeljene medalje i pehari. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti televizije Protokol K1. Hvala na pažnji i ostanite uz naš kanal. Prijetno!